Dan, lijep pozdrav svima, hvala na dolasku, moje ime je Nikola Ptić, tajnik sam regionalnog turističkog sindikata i koordinator inicijative Osobni asistenti zajedno, koji su ujedno organizatori današnje konferencije za medije. Dakle, uz mene na današnjoj konferenciji govornica će biti kolegica Melanie Boris, korisnica osobne asistencije i članica inicijative mladih sa invaliditetom, Hrvoje Čerlin, osobni asistent i koordinator inicijative Osobni asistenti zajedno, te i kolegica Sandra Kasunić iz Centra za mirovne studije. Dakle, u proteklih nekoliko tjedana su se intenzivirale najave objave nacrta zakona o osobnoj asistenciji, te njegovog donošenja do kraja godine, a ovu konferenciju održavamo ispred Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, zatim za to ministarstvo koje je nadležno za donošenje najavljenog zakona, i također ministarstvo koje je nadležno za ta područja koja su nama jako važna, a to su područje rada i područje socijalne politike. Danas ćemo govoriti o manjkavostima u sustavu osobne asistencije, o problemima s kojima se suočavaju kako korisnici, tako i osobni asistenti. Predstavit ćemo naše prijedloge i očekivanja od najavljenog zakona o osobnoj asistenciji, te dati jedan širi kontekst u kojem se dešava naše djelovanje. Nakon vašeg izlaganja ćemo biti dostupni za kratka pitanja i za kratke izjave. Dakle, usluga osobne asistencije je od životne važnosti osobama s invaliditetom. Oni koji je pružaju, osobni asistenti i asistentice, oni su istinski esencijalni radnici. Nemoguće je dobro naglasiti koliko je njihov posao važan, koliko je njihova vrijednost za osobe s invaliditetom, ali i šire za društvo. Jer oni omogućuju da jedna ranjiva skupina bude ravnopravna društveno kako to i zaslužuje biti. Uvjeti u kojima asistenti godinama rade i način na koji su zanemareni od sustava zorno pokazuju da se njihov rad ne cijeni približno koliko bi trebalo. Oni od 2006. godine rade za plaću od 4000 kuna, zaposleni su mahom na određeno, poslovi koji rade su fizički i psihički zahtjevni, ne mogu planirati budućnost dugoročno s ovim poslom i čim se pruža neka bolja prilika napuštaju ovaj posao. Na kraju krajeva, zbog toga onda ispaštaju oni najvažniji u sustavu, a to su korisnici. Sustav osobne asistencije od spomenute 2006. funkcionira isključivo kao projektna aktivnost. Dakle, isključivo se financira preko projekata koji su kratkoročni i financijski su ograničeni. I da postoji nijekav sustav van tih projekata. Dakle, i opis posla, i status korisnika, i status osobnih asistenata, način pružanja usluge, sve je definirano projektnim poslom. Takav način funkcioniranja stvara ogromne probleme svim dionicima sustava, dakle od udruga koji su pružitelji usluge osobne asistencije i poslodavci osobnim asistentima, korisnicima kojima je usluga teško dostupna i ne zadovoljava sve njihove potrebe, te asistentima, radnicima u sustavu jer su osuđeni na prekaran, nesiguran rad.